U Martincima se danas pre podne dogodila saobraćajna nezgoda na glavnom putu. Kako nam je potvrđeno, u Mitrovačkoj bolnici u urgentni prijem oko 11 časova dovezeno je povređeno lice u saobraćajnoj nezgodi i nakon detaljnih dijagnostičkih procedura konstatovane su serijske frakture rebara i teške povrede glave, zbog čega je povređen i transportovan u Klinički centar Srbije na neurohirušku kliniku. Kako nezvanično saznajemo, automobil iz pravca Sremske Mitrovice udario automobil koji se uključivao u saobraćaj. Na lice mesta izašla je policija, a reagovala je i vatrogasna služba. Pričinjena je materijalna šteta.